Politički lideri u Bosni i Hercegovini trebalo bi da se okrenu rješavanju konkretnih problema bitnih za građane, a ne da se bave nacionalnim pitanjima. Poručila je to američka ambasadorica Maureen Cormack tokom posjete Trebinju. Voljela bih, kaže, da vidi da je politika odvojena od ekonomije, jer u Trebinju, ali i cijeloj Bosni i Hercegovini, postoje veliki potencijali za razvoj privatnog sektora, poljoprivrede, turizma. Cormackova se u Trebinju sastala sa nekadašnjim gradonačelnikom Slavkom Vučurevićem, aktuelni Luka Petrović iz SNSD-a, iako informisano posjeti, nije ih, kako je rekla ambasadorica, uspio uklopiti u svoj raspored. I heard from both Bosniak and Serb returnees. Razgovarala sam, znači tu su bili predstavnici i Bošnjaka i Srba iz povratničkih zajednica i govorili su o izazovima, problema s kojima se suočavaju, na koji način pokušavaju ponovno otpočeti i izgraditi svoje živote. Govorili su o problemima u vezi sa imovinom, povratom imovinom, sa, s nekim regulatornim pitanjima i tako dalje.